Situaciju u Ukrajini analizirao ratni dopisnik Aleksandar Koc. Front u Donbasu ne stoji mirno, kreće se, ali ne tako brzo koliko bi mnogi želeli, kaže Koc. On je u svom Telegram kanalu primetio da su u jednom danu bila potvrđena 2 uspeha odjednom. Savezničke snage su zauzele Pokrovskoje i termoelektranu Ugljegorsku, koje su oružane snage Ukrajine pretvorile u moćan odbrambeni centar. Kako Koc izveštava, borbe se već vode na periferiji Soledara. U narednim danima jedinice drugog korpusa Luganske narodne republike najverovatnije će se približiti njegovoj periferiji, smatra on. Novinar je naveo i 2 faktora koji odlažu ofanzivu ruskih trupa. To je neprijateljska artiljerija i agresivno miniranje, kopneno i daljinsko, koje koriste oružane snage Ukrajine. Sve okolo je bukvalno zatrpano minama, dodao je on. Ali ipak, kretanje se polako odvija. Važno je da se razbiju stubovi ovog luka, da se cijela linija odbrane sruši, zaključio je Koc.